Voditelji programa javnog dočeka nove godine u Sarajevu građane su zabavljali izmišljenim razgovorima sa zvaničnicima Evropske unije i šalama na račun evropskih integracija Bosne i Hercegovine. Ta je tema bila među onima koji su dominirale prošle godine. BiH se nada da će u novoj godini otvoriti pristupne pregovore, budući da u 2023. nije ispunila uvjete. Brojna neriješena pitanja u zemlji, poput raspolaganja državnom imovinom, bila su povod za nove najave secesije entiteta Republika Srpska i razlog neizvjesnosti. Pa očekujem da bude bolja nego ova. Posljednja dva mjeseca, ovo što se dešava u Palestini, to je naravno nešto što utječe na raspoloženje svi u nas. Nadam se da će svi ratovi stati. Zbog zabavnog programa na dočeku nove godine u Beogradu negodovali su roditelji đaka koji su ubijeni u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u maju prošle godine. Taj, kao i slučaj masovnog ubistva u Mladenovcu koji je uslijedio, razlog su što je 2023. u Srbiji obilježena pozivima na borbu protiv nasilja. Tragedije su pokrenule talas masovnih protesta zbog kojih su organizovani vanredni izbori u decembru, ali se protesti nastavljaju i nakon njih. Opozicija optužuje vladajući SNS za krađu glasova i traži poništavanje izbora. Šta da očekujem? Samo bolje. Gore ne može biti od ovoga. Kakva će naredna? Pa pošto se oslanja na ovu, daj Bože da nam bude bolje. Divna, što se mene lično tiče, ali sam bila jako tužna što se sve ovo izdešavalo u Srbiji. Ja se nadam da ćemo izdržati i smeniti stvarno ovo što trpimo 10 godina. Na proslavi nove godine u Zagrebu brojni stranci iz Nepala, Indije, Filipina i drugih zemalja koji sve više dolaze u Hrvatsku na privremeni rad. S druge strane, zemlju su 2023. napustile 64.000 stanovnika u potrazi za poslom uglavnom u Evropskoj uniji. Istovremeno Hrvatska je ušla u šengenski prostor i eurozonu. Puno zdravlja, ljubav, da se volimo, mira u svijetu i svega. Pa ba sve po starom. Nebo ništa bolje. Generalno očekujem bolju situaciju u društvu. Za Hrvatsku je 2024. super izborna godina, budući da će građani tri puta izlaziti na izbore. U prvom dijelu godine glasat će za nacionalni i evropski parlament, a pred kraj godine izlaze na predsjedničke izbore. Emir Skenderegić, Al Jazeera.